dana će za koji mjesec proslaviti 20 godina rada u Makedoniji. I zaista to su 20 godina divnog rada gdje smo imali zaista jednu podršku pre svega potrošača iz Makedonije, a zatim i svih ostalih struktura, i to nam je omogućilo da svake godine postižemo sve bolje rezultate na ovom, u Makedoniji. Mi smo shvatili da Makedonija nije samo zemlja dobrih ljudi, Makedonija je zemlja ozbiljnog ekonomskog potencijala i planiramo najozbiljnije da u narednom periodu uđemo i u sferu turizma, odnosno ugostiteljstva. Tako da i preporučujemo i srpskim i svim drugim investitorima da treba da dođu novo područje, da će zaista naići na podršku i lokalnih vlasti, a ono što je i najvažnije, potrošača. Ovdje postoji jedna i kupovna značajna moć i da je ovo jedno ozbiljno tržište. Čast mi je i zadovoljstvo da vas najsrdačnije pozdravim u ime ambasade Republike Srbije u Republici Makedoniji i poželim da uživate u jednom lepom događaju koji nam je priredila Mona u prednovogodišnjem ambijentu i atmosferi. Sa posebnim zadovoljstvom želim da naglasim da je ovogodišnje predstavljanje Mone u Skoplju realizovano u saradnji sa FON Univerzitetom, sa kojim je Mona uspostavila neposrednu poslovnu saradnju. Glavni korisnici ovog vida saradnje na FON Univerzitetu su većinom mladi i kreativni studenti i njihovi profesori, koji su u Moni prepoznali potencijal i korisno iskustvo koji su neophodni u izgradnji kvalitetnih budućih kadrova, posebno u oblasti dizajna, uključujući modu u najširem smislu. U tome vidim garanciju trajnosti i uzajamne korisnosti ove saradnje, uz iskrene želje da se ona stalno obogaćuje. Posebne zasluge za sve ovo svakako ima uvaženi profesor dr. Nano Ružin, kome upućujem veliku zahvalnost. Visoki kvalitet i aktuelni trendovi čine Monu veoma prepoznatljivim srpskim modnim brendom i van granica naše zemlje. Potvrda toga je i Monino višegodišnje veoma uspešno prisustvo u Makedoniji, gde je Mona izborila visoko mesto na ovom tržištu među brojnim brendovima iz mnogih drugih država. To nas čini zaista ponosnim i zahvalnim Moni i njenom kreativnom timu. U Beogradu prikazali početkom novembra, evo sada u decembru u Skoplju, našem dragom Skoplju, gde smo više od 20 godina, gde smo uživali gostoprimstvo kako sa revijama i našim kolekcijama, tako i sa našim proizvodima koji se ovde prodaju za sad u tri radnje. Tako da uvek nam je drago kad dođemo ovde, uvek se osjećamo tu kao kod kuće. I ova večerišnja revija i ljudi koji su prihvatili ovu kolekciju pokazuje da smo mi ovde praktično i domaći.